Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine osudilo je Mevlida Jašarevića na 15 godina zatvora zbog terorističkog napada na američku ambasadu u oktobru 2011. godine. Tužilaštvo je zadovoljno presudom, a advokat Sead Dupovac najavljuje da će uputiti apelaciju Ustavnom sudu BiH. Jašarević je osuđen na krivično djelo terorizam i na ovu odluku nema pravo žalbe. U prvostepenoj presudi bio je osuđen na 18 godina zatvora. Tužilaštvo je uspjelo dokazati da je Jašarević tokom terorističkog napada imao dva cilja. Prvi da ozbiljno zastraši građane i drugi da promijeni odluke Njemačke i SAD-a o njihovom vojnom angažmanu u Afganistanu. Tužilaštvo je u promijenjenoj optužnici odustalo od tačke prema kojoj je Jašarevića teretilo za organiziranje terorističke grupe. Pa ga sud na osnovu iste odredbe i članova 39, 42 i 48 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 15 godina. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine je zadovoljno osuđujućom presudom u predmetu Jašarević. Zadovoljni smo što je potvrđena kvalifikacija Tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Presuda je osuđujuća, kazna je blizu gornjeg maksimuma, mada bi bili još zadovoljniji da je u ovom predmetu izrečena maksimalna kazna. Mislim da je ova kazna od 15 godina u vrijeme kad neki drugi izlaze, još više na neki način stvara kod mene određenu, da kažem, nervozu. U odmjeravanju visine kazne sud je ocijenio da se Jašarević iskreno pokajao, da je kazneno djelo počinio kao mlada osoba, a olakšavajuća okolnost bila i njegovo porodično te socijalno stanje. Ovo vijeće je izreklo osuđujuću presudu optuženom Jašareviću. Time šalje čvrstu, jasnu i odlučnu poruku kako domaćoj, tako i međunarodnoj zajednici da će država Bosna i Hercegovina, koja poput drugih država nije imuna na ovakve činove nasilja, zla i destrukcije, štititi svoje građane od ovakvih sličnih terorističkih akata i njihovih kreatora. Znači, faktički, svrha kažnjavanja je u tom kontekstu bila poruka međunarodnoj zajednici. Tako da, faktički, šta da kažem, malo sam i deprimiran. Svakako ću borbu nastaviti pred Ustavnim sudom. Smatram da je prekršena odredba člana 6 Evropske konvencije o ljudskim pravima. Olakotne okolnosti koje su postojale na strani optuženog, sud nije cijenio. Presudom je utvrđeno da je Jašarević ispred zgrade američke ambasade došao tramvajem 28. oktobra 2011. godine. Sa sobom je imao automatsku pušku, municiju i dvije ručne bombe. Drugu pušku i tri bombe je sakrio u blizini zgrade na vidno mjesto. Ispalio je 105 metaka, pri čemu je ranio i policajca Mirsada Velića. Jašarević ostaje u pritvoru suda do upućivanja na izdržavanje kazne zatvora. Vrijeme provedeno u pritvoru, a to je nešto više od dvije godine, će biti uračunato u izrečenu kaznu.